Pored hale Jezero, sportska hala Gordana Goca Bogojević u Velikom parku predstavlja jedan od najvažnijih sportskih infrastrukturnih objekata u Kragujevcu. Brojni sportski kolektivi koriste salu za treninge i takmičenja i bilo je vreme da se dotrajali parket zameni kako bi hala ponovo bila u funkciji. Ušli smo u proces jedan vrlo bitan za sportsko privredno društvo Radnički, da posle problema koje smo imali u hali Gordana Goca Bogović od oktobra meseca, počeli smo sa radovima na saniranju štete i na sređivanju kompletnog parketa u hali Gordana Goca Bogović. Zadovoljni što smo krenuli, bilo je i vreme, i bez obzira na havariju koju smo imali, bilo je vreme da se hala malo sredi. Sredstva za sanaciju obezbeđena su većim delom iz budžeta grada Kragujevca, ali i kroz donacije pravnih lica. Ovo je srce sporta, ovo je naše, jedna od najvažnijih sportskih infrastruktura koje imamo u Kragujevcu. Kao što vidite, podloga, sam parket je uništen, devastiran. Trudit ćemo se da u najkraćem mogućem roku privedemo ove radove kraju. Radnici su vredni, radit će svaki dan, bez obzira na praznike i na vikende, da bi što pre imali ove kapacitete već u upotrebi. Ova hala je izuzetno važna za naš grad, izuzetno je važna za SPD Radnički. Postojeći parket je star koliko i sama hala Gordana Goca Bogojević. Nekoliko puta je oštećen u poplavama, ali i od brojnih sportskih događaja, koncerata i manifestacija, a najviše tokom perioda korone, kada je objekat korišćen za vakcinaciju građana.